Obrenovačka policija lišila je slobode KM 1984. godište i BB 1995. godište zbog krađe automobila. U subotu 17. oktobra ispred restorana Jezer u Grabovcu oni su uhapšeni. Toku noći patrola policijske stanice Obrenovac, obilazeći teren, je zatekla ova dva lica na izvršenju krivičnog dela neovlaštenog korišćenja na putničkom motornom vozilu marke Audi A6 stranih registarskih tablica. Isti su uhapšeni na izvršenju samog dela da bi naknadnim pretresom prostorija koje koristi lice KM na adresi stanovanja u selu Skela pronađeno više delova od vozila koja potiču iz krivičnih dela neovlašen korišćenje teških krađa. Tačnije, radi se o vozilima stranog programa marke Audi i marke Passat. U radionici osumnjičenog KM zatečeno je vozilo u fazi rasturanja delova, kao i drugi delovi koji nisu prodati nakon izvršenja drugih krivičnih dela. Uspeli smo da identifikujemo više vozila koja su protivpravno oduzeta od strane ove grupe na teritoriji opštine Vladimirci, također teritoriji Požarevca, dok se za ostalim delovima koja su pronađena vrši identifikacija, veštačenje i utvrđivanje porekla navedenih delova. Predmeti su pronađeni, jedan deo predmeta će biti vraćen oštećenima nakon veštačenja. Tokom pretresa vozila osumnjičenog pronađen je kompletan alat koji se koristi prilikom izvršenja ovih krivičnih dela. Tačnije, lomilica, čupač, uloška cilindra brave, ometač alarma i drugi prateći alat koji su koristili prilikom izvršenja ovih dela, kao i rukavice kako bi sakrili svoje tragove na samo izvršenje krivičnih dela. Osumnjičeni su uz krivičnu prijavu predati Osnovnom javnom tužilaštvu u Obrenovcu, gde su procesuirani.